Bosna i Hercegovina druga je po siromaštvu u Evropi prema podacima koje Eurostat redovno objavljuje u standardu stanovništva. Bosna i Hercegovina po standardu je ispod 50% evropskog proseka, odnosno 41% i samo je bolje rangiran od Albanije koja ima standard 39% proseka u Evropskoj uniji. Sa 60% evropskog proseka Crna Gora prva je u regionu, Srbije sa 52%, Severna Makedonija na 49%. Na nivou Evropske unije Luksemburg je prošle godine imao najviši standard 46% iznad evropskog proseka.